Vjerujete li da barokna palača skriva u sebi rudnik? Znate li tko je izumio brzinomjer? Znate li da je najbliži suradnik protestantskog reformatora Martina Lutera bio Labinjan? Odgovore na sva ova pitanja možete saznati svakog utorka navečer u besplatnom noćnom razgledu grada kojeg za domaće i strane goste tijekom ljeta organizirala turistička zajednica Labin. Dakle, turistička zajednica grada Labina već dugi niz godina, od 2009. godine, organizira noćni razgled starogradske jezgre, upravo iz razloga što želimo upoznati naše turiste, naše goste sa bogatom labinskom poviješću na nekoliko stranih jezika. Dakle, vodiči su odjeveni u haljinu Božice Sentone i u časnu rudarsku odoru. Nakon zalaska sunca, glazbeni ugođaj ispred gradskih vrata stvara svojom pjesmom Klapa Labin. Čija je ono divojka, koja rano rani, čija je ono divojka, koja rano rani na vodu. Zainteresirani za upoznavanje s bogatom povijesno-kulturnom baštinom starog grada Labina, nakon okupljanja ispred infopunkta u 21:30 kreću na svoj izlet starogradskim uličicama. Na zanimljiv način, kroz priče i legende o tom im na hrvatskom, talijanskom, engleskom, njemačkom, slovačkom i češkom jeziku govore vodiči Iride i Mario Vidaković, Marčela Rajković-Crevar, Kristina Načinović-Jakovčić i Daša Mohorović. Ima lijepih građevina, svih stilova, imamo predivnu sakralnu baštinu malih crkvica i našu veliku glavnu crkvu Zasenja Blažene Djevice Marije. Iza mene vidite i glavna vrata Svetog Flora. Ima predivnih stvari, a nadasve, iako nemate vodiča po obilježjima zgrade, ali i po simbolima, grbovima, možete odmah vidjeti kom vremenu pripada i o čemu se zapravo tu govori. A da ne spomenemo palače. Grad ima i predivnih palača, u jedno od njih Lazarini Batalja je smješteni muzej grada Labina. Onda imate palaču Scampicchio koja se nadovezuje na crkvu i niz lijepih zgrada koje su sad u posljednje vrijeme dobile i neke nove lijepe fasade, tako da grad živi svoj život malo po malo, sve ljepše i ljepše, sve bolje i bolje. Ne možemo da ne spomenemo Matija Vlačić Lirikusa, našeg protestanta. Jedna vila Frankovića je posvećena njegovom radu. Na prvom katu je muzej koji je otvoren baš za njegovu ličnost, za njegov rad i djelovanje. A imamo našu poznatu maestru, Giuseppinu Martinucci, isto također. A u okolici grada, kako idete prema gore, na cesti koju možete proći autom, pa je cijela jedna aleja poznatih ličnosti koji su dali tokom svoga života doprinos ovom gradu. Zbog svoje kvalitete, očuvanja kulturne baštine i zanimljivosti, ovaj razgled nositelj je Hrvatske nacionalne nagrade Simply the Best. Šećući kroz uske uličice i slikovite trgove okružene plemičkim palačama, posjetitelji upoznaju burnu povijest srednjovjekovnog Labina. Doznaju tko su bili Liburni i kako je završila Labinska uskočka bitka. A Mario, odjeven u rudarsku odoru, s ponosom priča sve o slavnoj Labinskoj republici i pobuni labinskih rudara. Zastaje se kod svakog zanimljivog objekta koji ima svoju priču. Tijekom noćnog razgleda doživljaj upotpunjuje kušanje maslinova ulja i vina kod maslinara Vilijama Negirja. Prekrasno, evo ja sam tu drugi puta, nisam prvi put nego drugi put, ali sad sa vodičem ovo mi izgleda puno dojmljivije i baš sam oduševljen poviješću. Nisam znao da ima tako Labin veliku povijest. To je moj prvi put u Labinu, nastanjeni smo u Rabcu, jako iznenađena, pozitivno. Na svakom putovanju volim imati neki sadržaj i pogledati malo istorijske momente, stvarno oduševljena i mislim da ću ponoviti. Jedes Jahr aufs Neue wieder sehr schön und interessant. Wir machen das schon zum 3. Mal und immer wieder gibt es neue Informationen und immer wieder lernt man was dazu.
Kažem, tih 15 godina koliko ovo imamo već organizirano, gosti su jako zadovoljni. Jedan feedback je često i preko raznih stranica i preko njihovih posjeta stranici i karakteristikama što dobiva naša turistička zajednica. Baš je feedback je nešto prekrasno. A to je ono nama najbitnije, da gost zna i nek znaju. Preko 150.000 ljudi čulo ove priče u zadnjih 15 godina i nadam se da će još potrajati. Noćni razgled Starog Labina završava u 23 sata. Ako niste bili s nama ovog utorka, prilika vam se pruža već za 7 dana i tako od početka lipnja do sredine rujna. Koja rano rani, ono je moja divojka. Koja rano rani na